Dali smo ogromne žrtve za tu slobodu, za nezavisnost i to nas još više obavezuje da u vremenu koje je pred nama u potpunosti ispunimo ono što smo toga 1. marta 1990. zaokružili kao referendumsko pitanje. Dakle, mi smo za nezavisnu Bosnu i Hercegovinu, državu ravnopravnih građana i naroda koji žive u njoj. Protiv diskriminacije, protiv nepravde, za jednakost svakog čovjeka na svakom pet. Se trebamo sjetiti onoga što je kazao pokojni Holbrook. Da nije bilo Alije Izetbegovića, ne bi bilo Bosne i Hercegovine. Ja mislim da je to nepotpuno. Da nije bilo 200.000 hrabrih boraca koji su vjerovali rahmetli Alije Izetbegoviću, ne bi bilo Bosne i Hercegovine. On je bio neosporni lider, dakle, pridobio je srca ljudi, pratili su ga u tom rizičnom procesu kojem nije bilo alternative. Jer alternativa je bila da se Bosna i Hercegovina podijeli, da se njeni narodi podijeli u dvije vojske koje bi onda međusobom ratovale. Zato kuda bi linija podijela išla kroz našu zemlju. Ovako smo platili veliku cijenu, ali smo izborili nezavisnost. 1. mart je jedan od najznačajnijih datuma u historiji Bosne i Hercegovine. To je dan kada su skoro 2/3 građana Bosne i Hercegovine na osnovu Ustava Bosne i Hercegovine i uz visoko postavljene standarde od strane međunarodne zajednice i međunarodnu kontrolu kazali da suverenoj, nezavisnoj državi Bosne i Hercegovine, nakon čega je Bosna i Hercegovina postala članica međunarodne zajednice i subjekt međunarodnog prava.